Poštovani gledalci, želimo vam dobroveče. Pratite novo izdanje emisije Puls grada u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo. Na početku emisije kratak pregled vijesti. U BiH je počela izborna tišina pred opšte izbore, a trajaće do zatvaranja biračkih mjesta sutra u 19. časova. U Republici Srpskoj biraće se predsjednik i potpredsjednici Srpske, 83 poslanika Narodne skupštine i 14. predstavničkog doma BiH parlamenta. Biračka mjesta bit će otvorena sutra od 7 do 19. časova. U skladu sa opredeljenjama vlade Republike Srpske da ekonomski osnaži najosjetljivije kategorije stanovništva, Ministarstvo financija u septembru je nastavilo sa realizacijom paketa mjera finansijske pomoći za koje je iz budžeta izdvojeno 109,9 miliona maraka, saopšteno iz Biroa vlade za odnose s javnošću. Ovim mjerama obuhvaćeni su mladi, penzioneri boračke kategorije te nezaposlena djeca poginulih boraca i porodice sa četvoro i više djece. Udruženje gardista Prve gardijske motorizovane brigade Vojske Republike Srpske obilježilo je 28 godina od velike bitke na platou Bjelašnice u kojoj je život izgubilo 15 mladih gardista. Jedan od primarnih ciljeva udruženja gardista Prve gardijske motorizovane brigade Vojske Republike Srpske je obilazak grobova poginule braće gardista i obilazak njihovih porodica. U nastavku emisije o aktualnostima iz Istočnog Sarajeva. Pogledajte šta smo pripremili za vas. Služen parastu s poginulim borcima Srpske garde i Liđa. Osvještana novoizgrađena crkva u Sokolačkom naselju Bjelosavljevići. Na lokaciji Skočine Pračana Jahorine u izgradnji najmoderniji sistem za vještačko osnježavanje. Drugi međunarodni memorialni judo turnir Miloš Ostojić okupi oko 700 takmičara iz 7 zemalja. Planinarsko društvo Trebević iz Istočnog Sarajeva organizovalo 14. tradicionalni planinarski slet na Trebeviću. U hramu Svetog Vasilija Ostroškog na Veljinama u Istočnoj Liđi danas je služen parastu za 18 poginulih pripadnika Srpske garde i Liđa, elitne jedinice Liđanske brigade Vojske Republike Srpske koja je formirana prije 30 godina. 1. oktobra 1992. godine formirana je elitna jedinica Liđanske brigade Vojske Republike Srpske, a formirana je na osnovu odluke komande Liđanske brigade Vojske Republike Srpske. Pripadnik Srpske garde Liđa Miroslav Lučić istakao je da je ovo bila elitna jedinica manevarskog karaktera koja je sposobna da se nosi sa svakom situacijom na čitavom Sarajevsko-Romanijskom ratištu i pomogne odbrani srpskog naroda i teritorije. Lučić smatra da je taj zadatak izvršen uspješno, ali je nažalost 18 njegovih saboraca položilo živote u odbrani Srpske Liđe i tadašnjeg Srpskog Sarajeva i Republike Srpske. Naravno da je bila neophodna i selekcija, zato što u tu jedinicu su mogli ući oni koji su sposobni i hrabri i koji su se do tog 1. oktobra 1992. godine već pokazali i dokazali kao hrabri, neustrašivi borci, patriote koji su spremni da daju život za Republiku Srpsku i svoj narod. 30 godina nakon toga, evo, danas obilježavamo i sjećamo se naših palih drugova na skroman način. Mi to uvijek tako radimo, nikad ne pravimo neko veselje, nego sjetimo se drugova, pomolimo se za njihovu dušu i popijemo čašicu rakije, malo porazgovaramo, da vidimo gdje smo, koji, šta smo, dokle smo stigli. Mnogi od nas naravno nisu tu. Nakon rata je još 9 pripadnika Srpske garde preminilo. A kad pričamo o tome gdje su gardisti danas, ima nas od Kanade, Australije, Amerike, Njemačke, Švajcarske, Srbije i evo ovdje i u Crne Gore i ovdje u Republici Srpskoj. Naravno da smo ponosni na naš jubilej, sigurno da smo dali značajan doprinos u odbrani Srpske Liđe, Srpskog Sarajeva, ali mislim da kad bi sad pitali ove momke koji su danas došli na parastos, šta, kako, na koji način razmišljaju u današnje vrijeme, zna se kakav bi tu odgovor bio. Evo ja kao jedan od starješina i pripadnika Srpske garde i Liđe mogu da kažem da sam zaista ponosan. Žao mi je što naš komandant Zoran Kapetina nije danas sa nama, ali jesmo u mislima i
kažem, ponosni smo i na to što nas je on vodio. Srpska garda Iliđa je nastala na Iliđi od Iliđanaca koji su u najvećim ratnim dejstvima pokazali svoju snagu i istrajnost, jedinica koja je bila u sastavu Iliđanske brigade Vojske Republike Srpske. Srpska garda, nemam šta reći, sve je rečeno. Srpska garda je bila jedna od najelitnijih jedinica Iliđanske brigade, dala je dosta mladih života u temelje Republike Srpske. Ja sam bio njihov saborac, ja nisam bio srpskog garda, sam bio u vojnoj policiji i uvijek smo se takmičili ko će prije i ko će više zauzeti kada je u pitanju neka akcija i neki teren, ko će više osloboditi teritorije, ko će bolje odbraniti. I tada je to takmičenje bilo naše između jedinica zdravo neko, ko će se bolje pokazati za Republiku Srpsku. Tokom današnjeg druženja pripadnika elitne jedinice Iliđanske brigade predloženo je da se formira udruženje Srpska garda Iliđa s obzirom na to da postoji potreba čuvanja sjećanja na poginule saborce i borbu za odbranu i slobodu srpskog naroda. Njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Darbebosanski Hrizostom, osvještao je novoizgrađenu crkvu Svetog velikomučenika Prokopija u Sokolačkom naselju Bjelosavljevići. Izgradnja crkve Svetog Prokopija u Bjelosavljevićima početa je prije 4 godine na inicijativu sestara Zeković, Danijele, Jovane i Dajane. Nakon svete arhijerejske liturgije i osvještanja crkve Svetog velikomučenika Prokopija u Bjelosavljevićima, njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Dobrobosanski Hrizostom u prigodnoj besjedi istakao je da je srpski narod jedinstven u svijetu po tome da je najbolji i najrevnosniji kada mu je najteže. Zato je ovo dan koji treba da danas poslavljamo, da se u njemu radujemo, veselimo, da smo uspjeli u ovom teškom vremenu, teškim prilikama, da načinimo ovo što danas vidite ovdje posvećeno, a to je hram Božji. Podignut u slavu Božju i u spomen Svetoga Prokopija. Kad smo odlučivali prije 4 godine, koje su, nažalost, bile teške zbog ove poznate pandemije i bolesti i nesreće koja je zadesila cjelokupni svijet, a posebno na ovdje, onda smo odlučili da to bude posvećeno, da hram bude posvećen Svetom Prokopiju, da upravo njegovim molitvama i vi, kao i on, napredujete iz vjere u vjeru. Prokopije upravo to znači, onaj koji ima napretka. Danijela Zeković, kćerka Miodraga Zekovića, čija je ideja bila da se izgradi crkva u Bjelosavljevićima, zahvalila je svim ljudima dobre volje, posebno romanicima koji su se u prethodne 4 godine okupili oko uzdizanja hrama Božijeg. Dobili smo ordenje danas. Hvala svim ljudima dobre volje i hvala narodu romanijskog kraja što se udružio oko ove svetinje. Želimo da spomenemo našeg oca koji je i začetnik ove ideje i bez koga ništa ne bi ni bilo. Nadam se da je ponosan danas na svoju djecu i na svoje romanice. Eto, šta drugo da kažem, isto tako se nadam da će ovaj sveti hram da donese ovom kraju samo radost. Najstariji stanovnik Bjelosavljevića, Krsto Zeković, koji ima 88 godina, kaže da se sjeća vremena kada se na crkvinama nedaleko od mjesta na kojem se danas nalazi crkva Svetog velikomučenika Prokopija, narod okuplja u molitvama. Ova crkva koja je ovdje bila iz srednjeg vijeka, tada su, upamtio sam, ja sam dolazio s majkom, sa ocom, sa braćom. Ovdje bilo je kao i neka proslava, teferić, razumijete. Ovdje na crkvini, tu, gdje je ova stara crkva. I tu je bila molitva. I tu se, bila su dva popa. Veljko Mijatović, ja ne znam ovaj drugi kako mu je bilo ime. A znam Veljko Mijatović, on je iz Sokolca. I tu su oni vršili molitvu
I mi smo se molili, razumiješ ti to. I kasnije, posle toga, bilo je igranka Teferića. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica izrazio je zadovoljstvo što je crkva u Bilosavljevićima izgrađena u veoma kratkom vremenskom periodu i zahvalio svima koji su učestvovali u njenoj izgradnji. Podsjetio je da je od 1995. godine do danas na području opštine Sokolac izgrađeno više od 10 crkava i drugih vjerskih objekata. Ja sam danas presretan što je još jedan poduhvat izvrši ovaj narod sa ovoga prostora. Prije 4 godine smo krenuli u izgradnju ovoga hrama na inicijativu Danijele Zeković, njenih sestara, njene majke, jer je to bio amanet njihovog oca koji je za života htio ovdje da počne crkvu, ali ga je smrt presjekla. Tako da su nakon izvjesnog vremena one odlučile da ispune zavjet očev amanet. I došle su prije 4 godine, tu okupili smo se, oni su dali značajna inicijalna sredstva za početak izgradnje ovoga hrama, sve uz blagoslov njegovog visokog preosveštenstva, mitropolita Hrizostoma. Krenuli smo svi da pomognemo porodice Zeković, uključile se tu porodice iz ovoga dijela i šire, a i lokalna zajednica nije bila po strani, aktivno je učestvovala i pomogla i materijalno, financijski i kroz dokumentaciju sve što je trebalo za ovaj dom. Gradnja crkve Svetog velikomučenika Prokopija u Bilosavljevićima počela je 2018. godine na lokalitetu Crkvine u neposrednoj blizini nekadašnje srednjovjekovne crkve na Glasincu, čije ostatke temelja su arheolozi otkrili 2013. godine. Uz pomoć sestara Zeković, Danijele, Jovane i Dajane, vjerujućeg naroda, lokalne zajednice i privrednika, crkva je završena za 4 godine. Direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić obišao je radove na lokaciji Skočine Prača gdje se radi najmoderniji sistem za vještačko osnižavanje. Direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić rekao je da je olimpijska ljepotica Jahorina najveće gradilište u Republici Srpskoj zahvaljujući podršci vlade Republike Srpske i srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika. Ljevnajić je dodao da se na lokaciji Skočine Prača radi najmoderniji sistem za vještačko osnižavanje. Pokrićemo sistemom za osnižavanje staze 6, staze 6B i ono što je novina na platovu na Skočinama, bit će postavljen sistem Snow Factory, takozvani, koji pravi sneg i na temperaturama od plus 15 i to je jedan najmoderniji sistem koji garantuje da će uvijek biti skijanja na Jahorini i gradimo jednu veliku akumulaciju veličine 30.000 kubika vode koja nam je neophodna za proizvodnju snega. Pored sistema za osnežavanje koji je zaista jedini i najmoderniji ovdje u Evropi, koji će imati samo Jahorina, radimo na izgradnji dva nova lifta, jedan na Skočinama, također da bismo rasteretili gužve na ovim stazama koje ćemo pokriti sistemom za osnežavanje, drugi je na lokaciji Trnovo i radimo 3,5 km rasvete za noćno skijanje. Osvetlit ćemo jednu stazu na Skočinama i osvetlit ćemo stazu Trnovo kao obući na Barama. Radimo i jedan potpuno novi snowboard park za ljubitelje snowboarda koji će biti na stazi Trnovo i radimo novu stazu za sankanje čemu će se najviše obradovati mališani koja će biti na stazi broj 7 i sanke ćemo da vozimo ski liftom Poljice do vrha odakle će se spuštiti. To su sve nove atrakcije koje radimo za ovu zimu. Ljevnajić je istakao da je vlada Republike Srpske do sada na Jahorinu uložila više od 200 miliona maraka. Evo, Jahorina je pokazala da je ovaj jedan odgovoran projekat, uspešan projekat, da smo izabrali prave investicije koje su dale rezultat. Pre 5 godina Jahorina imala tokom zime 30.000 posetilaca. Mi smo sad samo leti imali 90.000, a posljednja zima 411.000 skijaša i 150.000 neskijaša, što dođemo opet na preko 20 puta više gostiju. I to su ozbiljni rezultati. Prihodi su bili pre 5 godina 1,5 milijuna maraka, posljednja zimska sezona je bila 21 milion. Ova letnja sezona je prestigla zimsku sezonu
posljednju kada smo preuzeli upravljanje Olimpijskog centra. A ono što je najvažnije, na što sam najviše ponosan, jeste da su plate skočile na Jahorini i taj parametar smo izvukli. Šef odjeljenja za vještačko osnježavanje u Olimpijskom centru Jahorina Nedeljko Begović rekao je da će sa novim sistemom za vještačko osnježavanje više od 70% staza na planini biti pokriveno i to će doprinijeti da se produži zimska turistička sezona. Više ne zavisimo od vremenskih uslova, nego sistem za osnježavanje daje taj benefit da imamo skijanje i produženu sezonu cirka 150 dana. Do sada smo radili te relevantne temperature na kojima počinjemo, bile su minus 3. A sa nabavkom Snow Factory-a, koja je jedna drugačija tehnologija za osnježavanje, on radi 10 do 15 u plusu. Tako da ćemo i na taj način pokriti one dane kada, ako mi kažemo, duva jugo i kad počinje snijeg da se topi, da možemo i na tim temperaturama praviti, jer on svojim kvalitetom i postojanost omogućuje i tada skija. On će biti instaliran trenutno na stazi 6 kočne. Direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić istakao je da osim Jahorine rade i na izgradnji novog ski centra igrišta, gdje ulažu više od 50 miliona maraka u infrastrukturu, u nove staze, sistem za osnježavanje i novi šestosjed. Drugi međunarodni memorijalni judo turnir Miloš Ostojić, koji je danas održan u novoj sportskoj dvorani na Trgu Republike Srbije u istočnom Novom Sarajevu, okupio je oko 700 takmičara iz 7 zemalja. Turnir je u organizaciji judo klubova Sparta i Randori iz istočnog Sarajeva. Dvorana u istočnom Sarajevu danas je bila poprište borbe za one najmlađe na drugom memorijalnom turniru Miloš Ostojić, organizovanom u čast jednog od osnivača judo kluba Sparta. Kako su istakli organizatori, ovaj turnir, iako se organizuje drugi put, sigurno je jedan od najmasovnijih i najjačih na Balkanu. Miloš je sam bio veliki prijatelj svih sportskih klubova u gradu istočnom Sarajevu, a dokaz to je da je jedan od osnivača judo kluba Sparta. Ove godine međunarodni memorijalni turnir Miloš Ostojić okupio je 754 takmičara iz 50 klubova i turnir već postaje tradicija, jedan od najvećih i najjačih turnira na Balkanu. Ove godine smo turnir stavili jednom danu, dok je prošle godine bilo i subotu i nedelju. Evo, prijave još uvijek nisu gotove, ali za sad imamo 600 prijavljenih takmičara iz 6 zemalja, tako da je stvarno odziv dobar. Zadovoljni smo i turnir će biti iz godine u godinu sve kvalitetniji i bolji. Na drugom međunarodnom memorijalnom judo turniru Miloš Ostojić učešće je uzelo oko 700 takmičara iz Republike Srpske, Federacije BiH, Srbije, Crne Gore, Hrvatske, Bugarske i Makedonije. Drago mi je što sam dio ovog svega, turnira koji je posvećen našim sugrađanu Miloš Ostojiću i nadam se da će sve da protekne u najboljem redu. Pa najbolji mogući rezultat. Očekujem zlato za kadete i takmičim se za senjore i tu očekujem također zlato. Ove godine bio sam prvak Bosne i Hercegovine za kadete i bio sam prvak Republike Srpske za senjore. Državna prvenstva su gotova, imamo još neke evropske kupove vani u Sloveniji i u Mađarskoj. Pa ne znam, možda 25. Već se takmičiš, a na ovom turniru? Pa mislim da je ovo prvi put. I šta očekuješ? Pa zlato. Ovo mi je prvi put da ovdje dolazim, ali sam bila, ali se nisam ovdje takmičila. Bravo, i koje si medalje do sada osvojila? Druge. A šta očekuješ danas? E, isto drugo. Prema riječima gradonačelnika istočnog Sarajeva Ljubiše Ćosića, ovaj turnir sa ovolikim brojem takmičara pokazuje da džudo stanuje u istočnom Sarajevu i njegovim opštinama. Ovaj memorijalni turnir koji je zaista i po svojoj organizaciji jako specifičan i jako bitan za naš grad. Posvećen je jednom tragično preminulom mladiću koga je voljela cijela opština, cijeli grad. Bio je zaista entuzijasta, bio je čovjek koji je spreman uvijek da pomogne svima i čak i ovim mladim ljudima koji su danas u Sparti i Randoriju, on je na određen način pomagao i mislim da prošle godine kada se rodila ideja da se organizuje ovaj turnir, rodila se jedna dobra ideja koja će okupiti ljubitelje judoa, koja će okupiti takmičare judoa i istovremeno na ovaj način čuvati uspomenu na njega.
Prema tome, drago mi je da imamo danas mnogo klubova iz 6 zemalja iz regiona. Drago mi je da je dvorana u istočnom Novom Sarajevu, ovdje u istočnom Sarajevu prepuna i nadam se da će, u stvari već sam siguran, da će ovaj memorialni turnir naći svoje mjesto na mapi regionalnih, ne samo znači kao što vidite regionalnog karaktera, ne samo naših lokalnih i na nivou Republike Srpske i Bosne i Hercegovine takmičenja, nego i regionalnih takmičenja i sigurno da će u narednom periodu okupljati što veći i veći broj džudista. Opština Istočna Iliđa je podržala organizaciju međunarodnog turnira u znak sjećanja na Miloša Ostojića, koji je bio plemenit, human čovjek i bio je jedan od osnivača judo kluba Sparta iz Istočne Iliđe. Prije svega samo sjećanje na našeg brata i prijatelja Miloša Ostojića, čovjeka velikog srca i generalnu porodicu Ostojić, kroz održavanje ovog turnira i nekih drugih događaja kada imamo priliku da se sjetimo ovog zaista mladog i plemenitog čovjeka koji je prerano otišao iz našeg grada, sigurno mu je mogao mnogo toga dati i doprinijeti, kao što je to radio za vrijeme svog, evo, izuzetno kratkog života. Kroz sport ga se sjećamo, sama organizacija koja ima nešto malo manje, čini mi se, evo, kako mi rekoše, od 700 takmičara iz 50 klubova, 7 ili 6 zemalja, pokazuje da i ove godine ovaj turnir organizovan na jednom izuzetno visokom nivou. Sve pohvale momcima iz oba judo kluba, i judo kluba Randori i judo kluba Sparta, koji su se zaista potrudili da sve takmičare koji dolaze iz različitih zemalja ovdje kod nas u Istočnom Sarajevu ugostije, da pokažu da je Istočno Sarajevo grad sporta, da je Istočno Sarajevo prije svega grad judoa i ostalih borilačkih vještina, odnosno da naši takmičari u borilačkim sportovima najčešće su najbolji ambasadori naše grade i naših opština, i potpuno sam siguran da uz ovakav entuzijazam prije svega ovih mladih ljudi, njihovih trenera i svih onih koji u ovom momentu su uključeni u ovu organizaciju, će ovaj turnir dugo godina da se organizuje, a i jedna i druga lokalna zajednica, odnosno grad kao krovna institucija, će se potruditi da pomognemo da njegova organizacija svih narednih godina bude sve bolja i bolja. Drugi međunarodni memorialni turnir Miloš Ostojić organizovali su judo klubovi Sparta iz Istočne Iliđe i Randori iz Istočnog Novog Sarajeva, uz pokroviteljstvo grada Istočno Sarajevo te opština Istočno Novo Sarajevo i Istočna Iliđa. Podsjećamo, Miloš Ostojić ubijen je 1. januara 2019. godine u Istočnom Sarajevu. Planinarsko društvo Trbević iz Istočnog Sarajeva organizovalo je danas 14. tradicionalni planinarski slet na Trbeviću, koji je okupio više od 200 planinara iz Republike Srpske i Federacije BiH. Dejan Romić, član Planinarskog društva Trbević, rekao je da je cilj da sletom djecu iz osnovnih i srednjih škola zainteresuju za planinarenje, a što je prema njegovoj ocjeni ove godine bilo uspješno jer učestvuje više od 100 mališana. U nastavku emisije Vijesti iz Trebinja. U Trebinju je danas obilježena 31 godina od početka ratnih dejstava u ovom gradu, a tim povodom služen je pomen za poginule borce obrambeno otočbinskog rata. Cvijeće kod spomenika braniocima Trebinja položila je delegacija Gradske boračke organizacije i Gradske uprave Trebinje. Predsjednik Gradske boračke organizacije Dejan Bodiroga rekao je da je današnji dan podsjećanje na dan kada su paravojne jedinice Hrvatske vojske ispalile granate na područje Ivanice, kada je stradalo 16 Trebinjaca. Ovom informacijom završavamo večerašnje izdanje emisije Puls grada. Ponovo smo sutra sa vama od 18:30. Hvala za pažnju i ugodan ostatak.